Priča o uvođenju lokalnih servisa na području BiH aktuelna je poslednjih godina jer obuhvata sve teške kategorije invalidnosti koji nisu u mogućnosti da fizički pristupe osnovnim segmentima ljudskih prava zbog opšte poznatih barijera. S obzirom da UN konvencija štiti prava osoba sa invaliditetom, nužno je da društvo omogući njihov bolji položaj u lokalnim zajednicama. Osim, recimo, naknade za tuđu pomoć i njegu, za pomoć i njegu drugog lica, za koju se mora biti sin, kad smo pitali koje je najvažnije, sva lica s invaliditetom su rekla da je to najvažnije, ali razumljivo, zato što je to novčano davanje. Cilj je da lokalne zajednice obezbijede prioritetne servise podrške koji podrazumijevaju besplatne usluge prevoza i dostupnost personalnih asistenata. A takav primjer već je primijenjen na području grada Banja Luka. To je jedini grad u Bosni i Hercegovini koji pruža tu vrstu usluge, dosta dobro to funkcioniše i što je najzanimljivije, to pokušavamo objasniti predstavnicima lokalnih institucija, to neko šta puno. To neko šta puno. Jedan sat personalnog asistenta u Banja Luci plaća 5,5 maraka. Nije to puno, a možete zamisliti da neko da izdvoji 11 maraka da licu s invaliditetom obezbedi 2 sata podršku onim najtežim licima, znači ono ko ne može da ustane iz kreveta, ko ne može da ode u toalet, ko ne može da se obuče, njemu to puno znači, a 11 maraka za lokalnu zajednicu i nisu neke pare. Pored mnogobrojnih učesnika, podršku uvođenju i standardizaciji lokalnih servisa podrške u lokalnim zajednicama u našoj zemlji pružio je i informativni centar za osobe sa invaliditetom LOTOS iz Tuzle, koji interes vide u ostvarivanju ljudskih prava osoba sa invaliditetom, također preko potrebno i njihovo uključivanje u život zajednice kako bi koristili njene resurse, a samim tim će biti iskorišteni i potencijali sa kojim raspolažu osobe sa invaliditetom. Ako uzmemo u obzir da oko 15% stanovništva čine osobe sa invaliditetom i da je sad nivo njihove isključenosti iz društva oko 90% i više, onda možemo samo zamisliti kojeg se potencijala društvo odriče. A mi smo na području Tuzlanskog kantona negdje prije 4 godine radili jedno istraživanje o isplativosti ulaganja u zapošljavanje osoba sa invaliditetom i našli smo da iznos koji uložite u zapošljavanje jedne osobe sa invaliditetom na period od 10 godina vam se vrati četvorostruko. Današnji okrugli sto spada u drugi ciklus okruglih stolova koji se promoviše osim u Bijeljini i u Banja Luci, Doboju i Trebinju, a koji je podržan od strane Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, dok se realizuje uz učešće i podršku koalicije Kolos iz Bijeljine i Saveza oboljelih od distrofije i srodnih bolesti iz Banja Luke.